Ja karate treniram od 2003. godine, krenuo sam sa svojih 6 godina da treniram i evo ove godine je to već 22 godine kako se bavim karate sportom. U ovim godinama je motiv, pored tih mojih ličnih rezultata, motiv su i ovi mladi takmičari koji su iza mene. Sa ekipom Srbije sam učestvovao na svetskom prvenstvu u Dubaju 2021. godine i tu smo bili druga zemlja na svetu, odnosno osvojili smo srebrnu medalju. 2019. godine smo takođe, ekipa je osvojila drugo mesto u Guadalajari u Španiji na evropskom prvenstvu i 2016. godine takođe sa ekipom u Montpellieru u Francuskoj bili smo treći na evropskom prvenstvu. Pored toga imam balkanske i državne medalje, 3 puta sam bio seniorski prvak države i 2 puta sam bio prvak države za mlađe seniore, odnosno do 21 godine. Imamo uslove koji su od nas stvorili najbolje verzije nas. Mi se ne žalimo, toplo nam je, lepo nam je, družimo se, sami je čistimo. Nekako mislimo da i na taj način utičemo i na mlađe članove. Definitivno da su ti uslovi koji su sada trenutno prisutni. Naša generacija veruje da je za njih najzaslužniji naš trener Mirko Puzović, koji je i doveo klub do ovog nivoa i doveo nas, nekako nas spakovao kao porodicu.